U nastavku akcije Patriot, pripadnici SIPE uhapsili su Željka Asića, jednog od najbližih saradnika Živka Budimira, zbog sumnje da je uzimao mito. Nakon saslušanja u tužilaštvu, Asić je pušten na slobodu. Tužilac Oleg Čavka odlučio je da nema potrebe za određivanjem pritvora za Asića, koji se, prema riječima njegove advokatice, tereti da je 2012. godine učestvovao u zapošljavanju jedne osobe u elektroprivredu HZHB u Mostaru. Prvo iznenađen sa pozivom. Bio u SIP-u i tužiteljstvu, a evo, Bože moj, i to je život. Ona, i ovdje su mi rekli da mi se stavlja na teret da, da sam uz pomoć predsjednika federacije, oni ne zaposlili jednu osobu od prvih. Dobro, vidit ćemo šta je, ja sam siguran da će, što se tiče, biti mene sve u redu, pogotovo što se tiče predsjednika federacije, da to nema nikakvih dodirnih točaka. Može predsjednik federacije možda urgira da zaposli, ali urgira da se ne zaposli, to je stvarno malo čudno. Ali evo,